Ekonomski fakultet Univerziteta u Banjoj Luci osnovan je 6. februara 1975. godine. Početak je bio težak, bez prostora, stručnog kadra I finansijskih sredstava. Nakon 39 godina napornog rada, postao je jedan od najboljih u regiji. Ekonomski fakultet u Banja Luci ima dugogodišnju dobru reputaciju, tako da ja nisam našao razlog zašto bih išao u drugu zemlju da izučavam ekonomiju. Fakultet raspolaže sa više od 4000 kvadratnih metara radnog prostora. Posjeduje amfiteatar sa 288 mjesta, video linkom povezan sa 4 sale od kojih svaka prima 126 studenata. Studenti koriste I 2 računarske sale sa više od 100 računara sa stalnom internet vezom. Pravo blago je I biblioteka sa preko 17.000 naslova. Imamo I odlične čitaonice velikog kapaciteta. Studentima je omogućeno istraživanje I proširivanje znanja I izvan osnovne literature. Pokrivenost vlastitim nastavnim osobljem je 100%. Moram priznati da rad na ekonomskom fakultetu danas predstavlja prestiž u našem društvu, zato što je I sa aspekta nastavnog kadra I sa prostorijama koje nude I opremljenošću fakulteta jedan od prvih fakulteta u Republici Srpskoj, slobodno možemo reći. I raditi na ekonomskom fakultetu je I čast zato što, kako sam već prethodno pomenula, nastavni kadar su eminentni stručnjaci iz svojih oblasti iz kojih predaju, isto tako I uspješni privrednici, tako da slušati njihova predavanja I studentima, a I mladom nastavnom osoblju predstavlja zapravo jednu čast I samo ono što možemo još više da naučimo od starijih kolega. Prve 3 godine osnovnih studija su zajedničke za sve studente. 4. godina je specijalistička, namijenjena izučavanju pojedinih stručnih disciplina. Usmjerenje na prvom ciklusu su računovodstvo I revizija, finansijsko upravljanje, bankarstvo I osiguranje, međunarodna ekonomija, menadžment I preduzetništvo, kvantitativne analize. Osnovne studije na Ekonomskom fakultetu do sada je upisalo 11.609 studenata, a završilo njih 4.974. Prolaznost od upisanog broja studenata za ovih 39 godina 43%. To govori da se ovdje ipak traži znanje, da se traži jedna odgovornost I da je u pitanju kvalitet znanja naših studenata. Također imamo studije na 2. I 3. ciklusu. Na 2. ciklusu imamo 6 studijskih programa. Financije, bankarstvo I osiguranje. Financije I revizija javnog sektora. Međunarodna ekonomija. Poslovna ekonomija. Menadžment u turizmu I hotelijerstvu. Aktuarstvo. Zvanje magistra ekonomskih nauka do sada su stekla 203 studenta. Imamo 5 magistara ekonomije, a posebno smo ponosni na 57 doktora ekonomskih nauka. Svakodnevno se trudimo da unaprijedimo sve studijske cikluse. Mi nastojimo da na master studiju obezbijedimo najmanje po svakom predmetu još 2 profesora, neke iz inostranstva, neke iz ovih većih centara, tako da student na master studiju može da uporedi znanje jednog, drugog, trećeg profesora, odnosno da čuje nešto novo. Također želim reći da se za studente ekonomskog fakulteta otvaraju velike mogućnosti zapošljavanja kako u privatnom I javnom sektoru, bilo da se radi o revizorskim kućama, bankama, osiguravajućim društvima, tako isto I državnoj administraciji. Ono što suštinskog značaja jeste da tržište radi dalje prepoznaje kvalitet pravog osnovnog učenja koje studenti nosi sa ekonomskog fakulteta I kvaliteta koje mogu da doprinesu u razvoju kompletne zajednice. Ja bih u prilog tome rekao još jednu činjenicu da smo nedavno istraživali broj nezaposlenih ekonomista na Zavodu za zapošljavanje Banja Luka I od ukupnog broja nezaposlenih naših je oko 10% studenata. To govori da ipak naši studenti lakše dolaze do posla, iako je ovo najteže vrijeme za zapošljavanje mladih ljudi. Profesori I studenti našeg fakulteta obavljali su važne državničke funkcije. Dali smo predsjednika Republike Srpske, nekoliko premijera, predsjedavajućeg savjeta ministara Bosne I Hercegovine, veliki broj ministara. U svakom momentu imamo ljude koji su nosioci ili će biti nosioci visokih dužnosti u Republici Srpskoj. To je velika vrijednost ovog fakulteta. Diploma našeg fakulteta priznata je u velikom broju država, kako u Evropi, tako I na ostalim kontinentima. Imamo najnoviji podatak da ih je preko
60 samo prošle godine primljeno na univerzitete širom svijeta, tako da to nama daje za pravo da budemo, kako da kažem, da budemo zadovoljni s tim kakav rejting naš fakultet ima i to nam stvara veću obavezu da u budućnosti dajemo još bolji kvalitet. Ono na što smo posebno ponosni je odlična organizovanost. Sve potrebne informacije studenti dobijaju na vrijeme. Mislim da je Ekonomski fakultet jedan od prvih, ili da kažem, fakulteta koji se može pohvaliti s tim da se i za konsultacije, za predavanja, pa i za ispitne rokove zna do godinu dana unaprijed tačno raspored i predavanja i ispita, a prisutnost, odnosno dostupnost profesora i asistenata je također na zavidnom nivou. Dostupni su studentima najmanje 4 časa, odnosno 4 sata sedmično za direktne konsultacije. Imamo integrisani informacioni sistem gdje studenti mogu direktno da komuniciraju preko interneta sa profesorima, jednostavno non-stop smo na uslu za studentima. Već nekoliko godina studenti ispite prijavljuju i elektronskim putem. Redovi studenata koji čekaju za nas su stvar daleke prošlosti. Aktivni smo i na planu razvoja ekonomske nauke i istraživačkog rada. Naši profesori i asistenti svakodnevno se trude da prate savremene trendove. Jedan od tih načina je učešće u zajedničkim međunarodnim projektima, kao i nacionalno značajnim projektima koje je finansirala vlada Republike Srpske i nadležno ministarstvo. Drugi način dolaženja do naučnih relevantnih informacija bio je preko našeg časopisa Akta ekonomika, koji je u posljednjem bodovanju prije par dana ostvario od ukupno mogućih 30 poena, ostvario je 29 i spada u prvu kategoriju časopisa, naučnih časopisa u Republici Srpskoj. Akta ekonomika izlazi 2 puta godišnje. Objavljuje radove domaćih i stranih stručnjaka. Organizatori smo i velikog broja konferencija, naučnih skupova i simpozijuma. Konferencija Redete prerasla je u naučni skup od izuzetnog međunarodnog značaja. Svake druge godine preko 100 autora izlagača predstavlja više od 40 naučnih institucija iz cijelog svijeta. Predavanje se vrše na engleskom jeziku. Naši kadrovi su i članovi velikog broja profesionalnih asocijacija u Republici Srpskoj. Na taj način mi crpimo praktične probleme i za njih tražimo teorijske stavove i teorijska objašnjenja i na taj način mi smanjujemo jaz između teorije i prakse. Mi smatramo da na taj način možemo imati uvijek aktuelne programe koji mogu biti interesantni za sve one mlade ljude koji žele da upišu ovaj fakultet. Lokacija fakulteta je idealna. Nalazi se na samo 10 minuta hoda od centra grada. Preko puta je studentski dom. Banja Luka je optimalan grad za studiranje. Banja Luka je jedan živ grad koji otvara mogućnosti, znači sve je prisutno, kulturna, društvena, politička dešavanja i ona je nekako i centar naše republike, tako da sve što se dešava, većinom se dešava u njoj. Ambijent na fakultetu je udoban i komforan. U samoj zgradi nalazi se studentski klub, mjesto za odmor i druženje u pauzama između predavanja i drugih nastavnih obaveza. Na fakultetu ne postoje arhitektonske barijere. Jednostavno, trudimo se da omogućimo da svi studenti, bez obzira na fizičke nedostatke, ako ih imaju, imaju mogućnost inkluzije, odnosno uključenja u sistem školovanja, u visokom obrazovanju. Htio bih da napomenem da je naš statut i fakulteta, ali i univerziteta u Banja Luci, ne dozvoljava ni jednu vrstu diskriminacije, po polnoj, rasnoj, osnovi, boji kože, bilo koje vrste orijentacije, ponosni smo na to.